Naši najbolji rukometaši pripremaju se za baraž duele za svjetsko prvenstvo. Nikola, kako teku pripreme? Anđela, ove pripreme su posvećene taktici i testiranjima. Uporedo naši najbolji rukometaši iščekuju ime protivnika u baražu koji je zakazan za april, a sa nama ovog jutra je najbolje, zvanično najbolje, lijevo krilo evropskog prvenstva, neko ko je prvi u odbrani, a prvi u kontranapadu. Neko čiji su golovi obilježili evropsko prvenstvo i vidjeli se na mnogim TV špicama. Sa nama ovog jutra Miloš Vujović. Dobro jutro, Miloše. Dobro. Da li si se posle 3 mjeseca slegli utisci? Dobro jutro i vama. Prije svega bih želio da vam se zahvalim na pozivu i na ovako lijepoj najavi. Utisci su se dosta slegli nakon završenog evropskog prvenstva i mogu da kažem da sam i dan danas jako zahvalan svim ovim momcima na vrhunskom odrađenom poslu u Mađarskoj. Također moram da budem svjestan i da kažem onako kako je to je da sam također ponosan na svoj učinak i na sve što sam postigao na tom prvenstvu. Novi pohod je pred vama. Kakva atmosfera u timu i šta nas to očekuje? Jeste, novi pohod. Atmosfera u klubu, to jest u reprezentaciji, zaista na vrhunskom nivou. Moram da kažem da dugo godina ovakva atmosfera nije bila. Vjerovatno, mnoge stvari su se promijenile nakon evropskog prvenstva. Osjetili smo draž pobjeđivanja, osjetili smo koliko je naš narod bio ponosan na nas i koliko smo uspjeli da ih usrećimo tim pobjedama, tako da nas je to zbližilo i stvarno trenutno vlada jedna jako pozitivna atmosfera i jako sam srećan od toga. A jeste li svjesni koliko navijači jedva čekaju da vas vide u našoj državi da igrate ovdje pred, ja vjerujem, 5-6 hiljada navijača? Pa ja se iskreno nadam zbog ovog virusa da svaka sljedeća utakmica će biti jako propraćena. A možemo da primijetimo da je narod nakon evropskog prvenstva širom otvorio oči i da nas jako poštuju i doživljavaju na jedan potpuno drugačiji način nego što su to radili prethodnih godina i stvarno jednostavno uživamo trenutno u tome i nadam se da će to iz godine u godinu samo rasti. Slijedi baraž Grčka ili Bosna? Tako je, danas Grčka i Bosna trebaju da odigraju prvi meč, a nakon 2-3 dana trebaju da odigraju drugi, tako da ćemo uskoro dobiti našeg novog protivnika. Eto, moje neko mišljenje da bi Bosna to morala da pretvori u pobjedu i da u aprilu da dođu i da odigraju prvi meč sa nama. A zna se ko su specijalisti za balkanske duele? Eto, tako kako smo krenuli, tako treba i nastaviti. Još samo nešto, igraš u Njemačkoj, šta su rekli sva igrači iz tog tvojeg kluba vezano za uspjeh na Evropskom prvenstvu Crne Gore? Kako oni vide Crne Goru sad? Pa moram da kažem da je Crna Gora jako propraćena bila reprezentacija. Mnoge ljude zaista je zainteresovala. Čak moj predsjednik kluba i predsjednik njemačke reprezentacije Bob Hanning nakon svake pobjede je zvao da čestita i stvarno mnoge ljude smo oduševili, tako da jako pozitivni utisci na kraju. Hvala ti mnogo na izdvojenom vremenu i na svim informacijama koje si nam dao ovog jutra. Hvala vam. I nadam se da ćemo se ponovo susresti i radovati nekim novim pobjedama. Toliko od nas sa terena. Anđela.